Split će ponovo biti grad. Vratit ću peškariju u Marmontovu. Probit ću tunel od zapadne do istočne obale i nazad. Vratit ću voće na voćni trg. Ugostiteljski objekti radit će od 0 do 24. Zabranit ću promet oko park šume Marjan. Marmontova ulica će ponovo biti prometna. Dioklecijanovi podrumi će biti noćni klub. Vratit ću Split Splitu.